Pozdrav svima, radimo zadatak za 7. razred mnogougao. Odrediti površinu pravilnog mnogougla stranice 5 cm ako je zbir unutrašnjih uglova za 360 veći od zbira spoljašnjih uglova. Dakle, u zadatku nam je data dužina stranice. Dužinu stranice uglavnom obeležavamo sa A, pa ćemo imati da je A jednako 5 cm. Treba da odredimo površinu. Još uvijek ne znamo koji je mnogougao u pitanju, tako da još uvijek ne znamo koju ćemo formulu koristiti. Ono što znamo jeste da je zbir unutrašnjih uglova, što je SN, za 360 veći, dakle pisat ćemo 360 stepeni plus od zbira spoljašnjih uglova, odnosno od samo ćemo to obeležiti sa S. I onda ja dobijem da je SN jednako 360 plus. Ono što znam za spoljašnje uglove jeste da je njihov zbir uvijek 360 stepeni, bez obzira o kom mnogouglu je reč. Dakle, zbir svih spoljašnjih uglova za sve mnogouglove je uvijek 360 stepeni. I onda odavde dobijem da je SN jednako 360 plus 360, što je 2 puta 360, odnosno 720 stepeni. I sad kad sam dobila ovaj podatak, ja mogu da koristim formulu za zbir unutrašnjih uglova i da uz pomoć nje pronađem koliko iznosi N, odnosno da odredim koji je to mnogougao u pitanju. Pa ću imati da je 720 stepeni jednako N minus 2 puta 180 stepeni. I sad N minus 2 mi je nova nepoznata. Dobit ću ga kad 720 podelim sa 180 stepeni. I N minus 2 će biti jednako, ovdje se 0 i 0 skrati. I da vidimo koliko ovo može da bude. Dakle, imamo 72 podeljeno sa 18, to će najvjerovatnije da bude 4 puta. Daj da proverimo, da 40, 32 je 72 i odavde dobijem da je n jednako 4 plus 2, odnosno n će biti 6. U pitanju je 6. ugao. Dakle, formula za 6. ugao, dakle već je znamo, radili smo je u 6. razredu. Dakle, on se sastoji 6 jednakostraničnih trouglova, pa ćemo imati 6 puta a na kvadrat koren iz 3 kroz 4. I odavde dobijemo da je P jednako 6 puta, a nam je 5 cm, pa ćemo imati 5 na kvadrat koren iz 3 kroz 4. 4 i 6 mogu da skratim sa 2, ovdje mi ostaje 2, gore 3, pa će površina biti jednaka 3 puta, 5 na kvadrat je 25 puta koren iz 3, pa kroz 2. Odnosno, površina će biti jednaka 3 puta 25, što je 75 puta koren iz 3 kroz 2 i samo dodamo centimetara kvadratnih. Dakle, ovo je rješenje ovog zadatka. Ovo 75 i 2 nema potrebe da delite zato što ćete dobiti decimalan broj i samo gubljenje vremena, dakle može da ostane u obliku razlomka. To je to, pozdrav!